Pa definitivno to je velika čast i privilegija. Prvo zato što dolazi od struke, drugo zato što dolazi od Srpske asocijacije menadžera, koja je asocijacija sa integritetom i koja zastupa stvarno prave vrednosti. Pored časti, to je i velika obaveza i odgovornost za rad u narednim godinama i u budućnosti.